Gledate Zenica Info, ovo su vijesti dana. Nizom prigodnih programa Forum građana Zenice obilježava 833. godišnjicu potpisivanja povelje Kulina Bana. Svečano pušten novi vodovod u Kozarcima, trajno riješen dugogodišnji problem mještana ovog kraja. Uspješno organizovan Kengur Kup 2022. košarkaški turnir za najmlađe. Nizom prigodnih programa Forum građana Zenice obilježava 833. godišnjicu potpisivanja povelje Kulina Bana. U okviru tih aktivnosti održan je i kulturno-historijski program u parku Kulina Bana u Zenici. Današnji važan historijski datum za državu Bosnu i Hercegovinu, 29. august, kada je 1189. godine bosanski ban Kulin potpisao povelju, tradicionalno su obilježili u Forumu građana Zenice, koji ove godine obilježavaju i 30 godina svog postojanja i rada. U parku Kulina Bana, pored stadiona Bilino polje, organizirali su kulturno-historijski program. Ponosni smo na taj datum i želimo da u programu koji slijedi od oktobra do decembra obilježimo nekoliko događaja i nekoliko aktivnosti ćemo realizovati koje će u prvom redu imati snagu i želju našu da pokažemo da građanski aktivizam i građani Zenice mogu i znaju da odlučuju o uslovima života u kojem žive i rade. Ovo je jedna manifestacija koja je jedna od naših glavnih udarnih i njom obilježavamo ovaj jedan svečani jubilej i svake godine radimo na tome. Intoniranjem himne, emitiranjem tonskog zapisa povelje Kulina Bana, koja je napisana na bosančici prije 833 godine, prisutnima se obratio i potpredsjednik Foruma građana Zenice Mirsad Mujkić, a sa kratkim historijskim osvrtom na srednjovjekovnu Bosnu i vladavinu Kulina Bana obratio se i profesor dr. Dževadrino. Povelja Kulina Bana predstavlja raritetan dokument bosansko-hercegovačke povijesti iz više razloga. Prvo, to je najstariji dokument, državni dokument, dakle, koji govori o državi Bosni i Hercegovini. Drugo, taj dokument je u kategoriji najstarijih dokumenata Južnih Slovena uopće. On je drugi dokument po starosti u kategoriji Južnih Slovena, najstariji je samo Nestorov ljetopis. I sa tog aspekta je značajan, dakle, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, za regiju, nego i za kompletan etnolingvistički korpus Južnih Slavena. Današnjem obilježavanju godišnjice potpisivanja povelje Kulina Bana pridružio se i gradonačelnik Zenice. Ovo je jedan dokaz državnosti hiljadugodišnje ne samo grada Zenice, nego i Bosne i Hercegovine. Prema tome, od ovog će se napraviti historijski jedan park u budućnosti zajedno sa Forumom građana koji ovo baštini. I veoma sam sretan i zadovoljan i treba obilježavati. Ponovit ću još jedno, narod bez tradicije, bez historijskih činjenica nije narod, a mi toga imamo na pretek, ovo je jedna od. U muzičko-poetskom programu su učestvovali mališani javne ustanove predškolski odgoj i obrazovanje, glumica Bosanskog narodnog pozorišta Sabina Kulenović i mladi bariton iz Zenice Ahmed Jukić. Za Zenica Info, Edin Sinanović. Danas u naselju Kozarci kod Zenice upriličena svečanost povodom otvaranja i puštanja na korištenje novog vodovoda. Izgradnjom vodovoda će trajno biti riješeno vodosnabdjevanje za desetine domaćinstava u ovom selu nadomak Zenice, koji na pitku vodu čekaju godinama. Mještani Kozarca danas neće više čekati na pitku vodu intervencijom profesionalne vatrogasne jedinice Zenica, kako je to bio slučaj do sada. Današnjim puštanjem vode u mjesni vodovod bit će riješen dugogodišnji problem vodosnabdijevanja s kojim su se mještani nosili više od 50 godina. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović u prisustvu brojnih mještana predao je na korištenje novoizgrađeni vodovod kojim će trajno biti riješeno vodosnabdijevanje Kozarčana. Zahvaljujući upornim ženama, vrijednim ženama mjesta Kozarci ove koji ovdje žive, ja u gradskoj upravi sve sam tjerao. Od vodovoda koji smo morali dovesti do Grma da bi rasteretili izvor Kozlovac, da bi ovi ljudi mogli dobiti. Pa smo napravili im novi bazen i sve. Istina, trajalo je to skoro nepune dvije godine, ali evo danas, već danima, oni imaju vode u izobilju. Vidjeli ste, rezervoar imaju, kako su me obavijestili, još tri puta kad se povećalo stanovništvo i sve.
Iskreno smatram da je bolje živjeti bez struje nego bez vode. Možete misliti kako je ovim ženama bilo. Kad smo napravili im ovaj bazen, onda smo u sušnim periodima, jer nisu imali vodu, cisterne gradske uprave i vodovoda su dovozile vodu, tu sipale to. Evo, hvala Bogu, to je riješen, kao i naselje Grm. Idemo dalje. Za javnu Zence kažem sljedeći, ostali su nam još Pridražići, gdje ta investicija strašno skupa i ono počinje ove godine, nadam se do kraja godine da će se završiti. Isto tako, evo gore selo Vrselje se zove, imamo namjeru Pašinac dovesti, svi građani Zence će imati vodu, a valjda to zaslužujemo u ovim godinama. Mještani su presretni, kažu, njihovim mukama je došao kraj. Konačno će imati vodu u svojim domovima. Nakon 50 godina napokon smo dobili vodu. Mještani Gornjih Kozaraca, znači, ne znamo kako da zahvalimo. Trajala je borba godinama, patili smo se, dovlačili vodu na traktorima, u autima. Ovo je za nas, puno nam znači. Stanovnik sam Kozaraca već 16 godina, koliko se patim s vodom, s tim da smo imali, znači, naši preci su već patili preko 50 godina. Naša borba je stvarno bila teška i duga, s tim da smo, znali smo, znači, mi žene Kozarace, da tako kažem, koje smo vodile tu borbu, stajati, čekati gradonačelnika jutrima i danima, dok da nam ne bi promakao slučajno. Iskreno, ja bi mogla od sreće plakati, a ne samo ja mislim sve žene Kozaraca. Znači, da bi sjela i plakala od sreće i ne možemo zahvaliti ni gradonačelniku, ni ekipi koja je uz njega, ni gospođi Lijeli koja je nam izlazila u susret. Izgradnja vodovoda Kozarci započela je 2020. godini, a ukupna vrijednost projekta je 102.960 konvertibilnih maraka. Grad Zenica iz budžeta snosio 50% troškova kada je u pitanju priključak mještana Gornjih Kozaraca na vodovodni sistem. Za Zenica Info, Mirne Sahurem. U nastavku slijedi blok vijesti. Prema podacima sa aplikacije Federalnog ministarstva trgovine, cijene dizela su na pojedinim pumpama porasle za 10 feninga, dok je benzin skoro pa isti cijeni kao prošle sedmice. Na pojedinim pumpama je jeftiniji. Litar dizela danas u Sarajevu košta od 3,16 do 3,46 konvertibilnih maraka po litru, a prošle sedmice cijena se kretala od 3,01 do 3,31 konvertibilne marke. Cijene benzina se kreću od 2,81 do 3,1 konvertibilne marke po litri, a maksimalna cijena je niža za 10 feninga. U Zenici cijena dizela varira od 3,16 do 3,36 konvertibilnih maraka, a benzina od 2,86 do 3,6 konvertibilnih maraka po litri. U Zenici je zabilježen skok minimalne cijene benzina za 5 feninga. Nastavlja se trend smanjenja broja pacijenata hospitaliziranih zbog infekcije COVID-19 na odjelu kantonalne bolnice Zenica, ali u zadnjih 7 dana preminulo 5 lica koja su bila inficirana koronavirusom, potvrdio je Fenik, direktor kantonalne bolnice Zenica Rasim Skomorac. Zenička bolnica je u prošli ponedjeljak na liječenju imala 18, a prije dvije sedmice 23 pacijenta. Trenutno na liječenju imamo 14 pacijenata koji su inficirani koronavirusom. Broj hospitaliziranih u blagom je padu, ali u danu se promijeni situacija. U zadnja 24 sata preminulo je 1 pacijent, a u zadnjih 7 dana 5, ističe Skomorac. Konkurs za upis studenata u prvu godinu prvog ciklusa studija na Univerzitetu u Zenici u akademskoj 2022. 2023. godini, drugi upisni rok, traje od 30. augusta do 16. septembra 2022. godine. Rangiranje kandidata i prijemni ispit na fakultetima Univerziteta u Zenici obavit će se od 19. septembra do 23. septembra 2022. godine. Slobodnih mjesta za upis u drugom upisnom roku sveukupno, redovni samofinansirajući i vanredni je ukupno 555 studenata na svim zeničkim fakultetima. Proteklog vikenda na Vranduku održana je 10. likovna kolonija pod nazivom Stara Bosna. 10. likovna kolonija Stara Bosna, koja je ove godine jubilarna i internacionalna, posvećena je obilježavanju Dana Zeničko-Dobojskog kantona. Kao i svake godine, organizuje se u povodu obilježavanja povelje Kulina Bana, a organizator kolonije je Galerija Preporod Zenica. Umjetnici su stvarali u prostorima oko muzejske i Mamovića kuće u Vranduku. Cilj organizovanja likovne kolonije je da umjetnici na svoj način prikažu 1000-godišnju historiju BiH, a najbitnije je to što se svake godine uključe i mlade osobe, ali i učenici koji su zajedno s umjetnicima slikali, učili o slikarstvu i prikazivali
na svoj način našu domovinu. Ove godine na koloniji je učestvovalo 17 umjetnika iz Zenice, Travnika, Konjica, Breze, Mostara i Dubrovnika. Tehnike kojima su umjetnici radili su akril na platnu, akvarel i slikanje na staklu. Nakon završetka likovne kolonije slike ostaju u fundusu Galerije Preporod Zenica i u toku godine će biti prikazane u gradovima odakle su umjetnici učesnici likovne kolonije. Za Zenica Info, Ajla Sokolović. Ovogodišnje izdanje 24. po redu Kengur Kupa Zenica 2022. turnira za najmlađe kategorije okupilo je 37 ekipa sa preko 400 dječaka i djevojčica u 5 starosnih kategorija. Nakon dvogodišnje pauze turnir je ponovo okupio ekipe iz regiona. Osim domaćih timova učestvovali su i stari kengurovi prijatelji iz Mađarske i Slovenije. Odigrane su ukupno 62 utakmice na turniru čiji je organizator bio košarkaški klub Kengur iz Zenice. U kategoriji predpionira najuspješnija je bila ekipa mladi iz Maribora. U obje kategorije kod pionira pobjednik je domaćin Kengur. Ekipa Never Stop Donji Vakuf osvojila je prvo mjesto kod kadeta, dok su pobjednici Kupa u kategoriji juniora aktualni prvaci Bosne i Hercegovine, ekipa Koš Sarajevo. Juče u Bihaću završeno 29. ekipno prvenstvo Šahovskog savjeza Federacije Bosne i Hercegovine za seniore prva A liga. Organizator bio Šahovski savjez Federacije, suorganizator Šahovski klub Bihać. Na prvenstvu su nastupile dvije zeničke ekipe Čelik i Preporod. Prvenstvo se igralo po Bergerovom sistemu od 9 kola uz fide tempo igre 90 minuta za cijelu partiju uz bonifikaciju od po 30 sekundi. Pobjednik prvenstva je Šahovski klub Cazin sa maksimalnim učinkom 9 pobjeda i 18 meč bodova. Drugo mjesto osvojila je ekipa omladinskog Šahovskog kluba Akademija šampiona Doba Istok sa 7 pobjeda i 15 osvojenih meč bodova. Treće mjesto izborila je ekipa Šahovskog kluba Čelik iz Zenice sa 6 pobjeda i 12 meč bodova. Šahisti Zeničkog Preporoda zauzeli su 10. mjesto sa jednim meč bodom. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste Zenica Info, ostale sadržaje potražite na stranici zenicainfo.ba. Hvala za pažnju i ugodna noć.